Da, slažem se. Nema mirisa benzina, nema mijenjanja brzina, nema svega onoga što čini jedan pravi oktanski stroj uzbudljivim. Međutim, da bi oktanski stroj mogao imati ovakva među ubrzanja, mora imati turbine, mora imati čuda konja i momenta. Električni automobili ostvaruju maksimalni moment od prvog centimetra. Moment je ono što vas lijepi u sjedalo. To znači da sa semafora krećete brže od bilo koga i da vas nitko do nekakvih 60 do 100 km na sat ne može uhvatiti. Čak ni kad pređete preko mokre pruge i kad se sve skupa strese i upali traction control. Zoe do 100 km na sat dolazi za 9,6 sekundi. Do 60 dolazi još impresivnije. U šaci imate 90% gradskog prometa, a lice nekoga ko izgubi na ubrzanju od semafora do semafora od Zoja je neprocjenjivo. Ovakva ubrzanja moguća su zato što imate samo jedan stupanj prijenosa. Samim time manji su gubici i ne morate mijenjati brzine. Na zavojitoj cesti električni automobili mogu biti iznimna konkurencija sportskim automobilima jer se od zavoja do zavoja ispaljuju poput pračke. Jedina mana su im eco-friendly gume koje imaju puno manje gripa, ali u rukama nešto vještijeg vozača i to zna biti zabavno. Prednosti su i što se tiče audio sustava. Zbog rigoroznih zahtjeva na buku imaju puno više zvučne izolacije, što znači da kvalitetan audio sustav može u ovom autu zvučati apsolutno perfektno. Također, zahvaljujući činjenici da ove automobile razvija nova generacija, Millennialsi, konačno su se proizvođači automobila osvježili malo i sa infotainment sustavima. Primjerice, Zoe ima na navigaciji označen domet do kud možete dobaciti na jednom punjenju, a ne mali broj električnih automobila ima i mobilne aplikacije putem koje možete pratiti statistike, paliti klimu i koje kakve druge stvari.